Svega nekoliko dana ostalo je do početka zime, ali sudeći po snegu koji je počeo da pada, pred nama je zimska idila. Ipak najteže će biti vozačima, jer se u narednim danima očekuje formiranje još većeg snežnog pokrivača i ledena kiša. Putevi u opštini Stara Pazova čiste se po prioritetima za što je zaduženo Staropazovačko javno-komunalno preduzeće Čistoće. Ekipe su dežurne danonoćno od 15. novembra, 6 kamiona koristi zimska služba za čišćenje snega sa puteva, a soli i rizle, kako kažu nadležni, ima dovoljno. Putevi se čiste po prioritetima, mi Čistoća održava lokalne puteve, prvi prioritet to je znači potez Krnješevce Stara Pazova, potez od Surduka prema Novim Banovcima, kao i Stari Banovci prema Vojki. Također u prvim prioritetima tu su domovi zdravlja, vrtići, škole i sve ono što je potrebno prvo da se očisti da bi mogao život normalno da teče. Javno preduzeće Putevi Srbije apeluju na sve učesnike u saobraćaju da posebno budu oprezni u vožnji i na put ne kreću bez zimske opreme i pneumatika. Javno preduzeće Putevi Srbije napominje da štab zimske službe i ekipe putara dežuri 24 časa kako bi svi putevi shodno prioritetima održavanja bili prohodni i bezbedni za saobraćaj, prilagođavajući stepen pripravnosti vremenskim uslovima. Zima zvanično počinje 21. odnosno 22. decembra i traje do 21. marta, a meteorolozi prognoziraju da će i ova kao i prethodna biti relativno blaga.